Sada imamo priznanje 28. decembar iz oblasti socijalne zaštite koji je dobio gospodin Nikola Božić, a na predlog Udruženja socijalnih radnika Pirotskog okruga. Gospodin Božić je rođen u Krupcu 1944. godine, Višu školu za socijalne radnike i Fakultet političkih nauka završio je u Beogradu. Svoj profesionalni angažman podredio je problemima onih koji se nalaze u stanju socijalne potrebe. Plodonosnu profesionalnu karijeru počinje kao inspektor za vaspitnu zapuštenost i maloletničku delikvenciju, a nastavio je kao dugogodišnji direktor Međuopštinskog centra za socijalni rad za opštine Pirot, Babušnica i Dimitrovgrad. Nakon toga bio je direktor predškolske ustanove Čikajova Zmaj, a završava svoju karijeru kao stručni saradnik za oblast socijalna politika u Višoj školi za obrazovanje vaspitača. Posvećen svojoj struci, bio je biran u organe skoro svih socijalno-humanitarnih organizacija gde daje svoj puni stručni doprinos.